12. juna na platovu Kulturnog centra u Bihaću. Art Zoni Kulturni centar vas vode na hladno pivo. Dođite na koncert koji nećete zaboraviti. Zagrebački punk rock band Hladno pivo i travnička grupa KZU Ole Ole and PZUO Jeo Je. Ulaznice po cijeni od 10 km u predprodaji i 15 na dan koncerta. Možete kupiti u kinu Una i u Mix Komercu. Sponzori Stage Art i Kulturni centar Bihać. Sve informacije putem web sajta www.art-zone.ba.